Utorak 5. maja od 9 do 14 sati na parkingu ispred gradske uprave u specijalizovanom vozilu Instituta za transfuziju krvi Srbije održat će se velika akcija davanja krvi u organizaciji Crvenog krsta i instituta. Valjevo je jedan od vodećih gradova u Srbiji po broju prikupljenih jedinica krvi među gradovima slične veličine, zbog čega iz Crvenog krsta Valjevo pozivaju sugrađane da dođu ukoliko žele da doniraju krv. Onaj ko je zdrav, ko je u starosnoj dobi od 18 do 65 godina i teži od 50 kg, znači telesne težine, može doći i ponuditi svoju krv. Naravno da li će dati ili neće dati, to zavisi od njegove trenutne zdravstvene situacije, od njegovog zdravstvenog stanja generalno uopšte, i zato postoji lekar koji izvrši taj preventivni pregled, popuni se upitnik gde on kaže sve ono što je u prethodnom periodu radio ili imao nekih intervencija ili operacija ili tetovaža ili nekih sličnih stvari, ujeda insekata, krpelja, alergija i slično. To sve prezentira doktoru i naravno doktor odluči da li je on u tom momentu za davanje krvi ili ne. Naravno, krvni pritisak obavezno, hemoglobin obavezno, i to su neke stvari koje se preventivno rade. Naravno, krv koja se uzme, ona posle toga ide na obradu, na testiranja, na druge parametre i tako dalje, tako da pacijenti u našoj Republici Srbiji dobijaju ispravnu i bezbednu krv. Inače, redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi u Valjevu organizovane su svakog utorka u prostorijama Crvenog krsta sve do 24. maja, a zbog pandemije koronavirusa ove humane aktivnosti su prekinute. Kako najavljuju iz Crvenog krsta Valjevo, redovne akcije dobrovoljnog davanja krvi ponovo će uskoro biti uspostavljene.